Radi se o saobraćajnici dužine 400 metara i širine 5,5 metara. Odvodnjavanje površinskih voda za saobraćajnice omogućeno je podužnim i poprečnim padom, što je od velikog značaja u slučaju padavina, rekao je predsjednik gradske opštine Vranjska Banja Dragan Sentić. Vrednost radova je 2 miliona dinara, a izvođač radova je građevinsko preduzeće PEDE. U prethodnom periodu asfaltirane su ulice Bore Stankovića, Balkanska i novoprojektovana, kako bi se stvorili uslovi za nesmetano izvođenje radova na izgradnji šetališta. Asfaltiranjem ove saobraćajnice nastavlja se realizacija komunalnog programa za ovu godinu. Sentić kaže da se na ovome neće stati, već da će se i dalje raditi na asfaltiranju ulica u Vranjskoj Banji kako bi se stvorili što bolji uslovi za život građana.